Tesna trka vodi se za američki senat, dok će predstavnički dom po svoj prilici pripasti republikancima. Da li Donald Trump odlazi u političku penziju? Jesu li republikanci u Ronu DeSantisu dobili predsjedničkog kandidata? I ima li on šanse? A Biden snage za izbore 2024. Šta rezultati izbora u Sjedinjenim državama znače za Srbiju? Na ova pitanja Ivane Mastilović-Jasnić u emisiji Jasno kao dan odgovaraju Dragan Šutanovac, predsjednik Saveta za strateške politike, Vladimir Gajić, poslanik Narodne stranke i Dragan Šormaz, direktor Evroatlantskog saveta Srbije. Jasno kao dan, ponedeljak u 22.